الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. زاهوالا припада Аллаху табараке ва тааля. Од Него помоћ и упуту тражимо, сведочимо да нема другог истинског божанства које заслужује да се обожава осим он. И да је Мухамед алейхи салату ва салам негов роб и негов последњи посланик, кога Аллах табараке ва тааля упути на прави пут, а и допућени, а кога он субханаху ва тааля праведно стави у заблуди, томе не можемо наћи упућивача. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolj uputa uputa poslanika alaihi salatu wassalam, a najgore stvari vjeri su novotarije. A zatim, s obzirom da smo u protekle dvije džumanske hutbe imali dva musafira, jednog iz Bosne, a drugog iz Sandžaka, nismo imali prilike da nešto progovorimo o mjesecu u kojem se trenutno nalazimo, a to je Ređeb. Uzvišeni stvoritelj Allah tebareke ve taala, shodno svom znanju, odabira i posebnim čini i na posebne deređe stavlja ono što on hoće subhanahu wa ta'ala i ono što on odabere. Tako i kada su u pitanju mjeseci. Od 12 mjeseci koji postoji, uzvišeni stvoritelj Allah je odabrao 4 i učinio ih svetim. I u tom smislu kaže u Kur'anu Kerimu: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal-arda minha arba'atun hurum. Broj mjeseci kod Allaha ili u Allaha je 12 prema njegovoj knjizi od kako je stvorio nebesa i zemlju. Od kako je stvorio Allah nebesa i zemlju, njegova odredba je da ima 12 mjeseci. Minha arba'atun hurum. Od tih 12, 4 su sveta. Fala tazlimu fihin enfusekum. I nemojte u tim mjesecima svetim činiti samima sebi nepravdu. Dakle, uzvišeni stvoritelj Allah tebareke ve taala u ovom kuranskom ajetu kaže: broj mjeseci kod Allaha je 12. A to su Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumadul Awwal, Jumadul Akhira, Rajab, Ramadan, Sha'ban, Shawwal, Dhul Qa'da i Dhul Hijja. 12. Od 12, 4 su sveta. A to su Muharram,
رجب، ذو القعدة، ذو الحجة. محرم، رجب، ذو القعدة، ذو الحجة. To su četiri sveta mjeseca koje Allah tebareke ve taala odabrao. I od njih, kao što vidite, ili jedan od njih je Ređeb, u kojem se mi trenutno nalazimo. Čak su i predislamski Arapi držali do svetosti ovih mjeseci. A svetost ovih mjeseci se ogledala u tome da je Allah u njima zabranio borbu. I predislamski Arapi su se toga pridržavali, do duše nisu uvijek bili principijalni. Pa se prenosi da kada bi u nekom od ovih mjeseci sreli nekog krvnika, ne bi mu se osvetili zbog svijesti o svetosti ovih mjeseci i zabrani Allaha subhanahu wa ta'ala borbe u njima. I dešavalo se ponekada da kada bi ušli u borbu s nekim ili protiv nekog, u ovim svetim mjesecima da bi taj sveti mjesec u kojem su se borili protiv nekog zamijenili nekim drugim mjesecom koji u osnovi nije sveti. I to je ono što nije kod njih bilo principijalno. Ako bi se desilo da zaratuju protiv nekog, u nekom od svetih mjeseci, na primjer u Ređebu, onda bi umjesto Ređeba uzeli neki drugi mjesec za sveti. I onda u tom drugom mjesecu ne bi ratovali. I opće je bilo poznato i prihvaćeno kod njih i tad kod ljudi da su ovo sveti mjeseci i da u njima nema ratovanja. I u tom smislu se bileži da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike poslao jednu izvidnicu vojnu koja je sačinjavala 8 ljudi i kazao odgovornom te izvidnice, koji se zvao Abdullah ibn Džahš, to jeste njega zadužio da bude odgovoran i dao mu jedno pismo. I kazao: ovo pismo ćeš pročitati kada se udaljiš 2 dana hoda odavde. Kada se udališ 2 dana hoda odavde, otvorit ćeš ovo pismo i pročitati ono što njemu piše i izvršiti ono što se traži od vas, tim da drugove, one koji su s tobom, ne tjeraš da to ako neće. Pa je svakako prihvatio. I kada se udalio 2 dana hoda, otvorio je to pismo u kojem je pisalo da mu je obaveza da dođe do jednog mjesta u kojem će proći nevjernička karavana. Da je njegov posao da zaplijeni ono što ima u toj nevjerničkoj karavani. I da to prenese svojim drugovima koji su sa njim i da ih ne tjera da učestvuju s njim ako neko od njih slučajno neće, ali to je bilo nemoguće da se desi kod ashaba. I spominje se kad je pročitao tamo, kad je pročitao tu poruku, da je kazao na kraj: slušam i pokoravam se. I svakako to je bio hal i bilo je stanje prvih generacija muslimana. Da kad im nešto dolazi od poslanika, alejhiselatu vesselam, to su bile te riječi: slušam i pokoravam se bez bilo kakvih drugih kalkulacija. Gdje ću, šta ću, kako ću, šta nas je ovdje osmorica, šta ako petorica neće, šta ako šestorica neće, šta ako ja ostanem sam, šta ako se desi da poginem, šta ako to, šta ako to, šta ako to, šta ako to. Nije bilo toga. I ovo je suštinska razlika između tih generacija i generacija koje dolaze poslije njih, a posebno drastična između njih i nas. Gdje mi nismo naučeni da na ovakav način prihvatamo Allahove i poslanikove sallallahu alejhi ve selleme naredbe. Kad dođe nešto da Allah i poslanika, da čovjek kaže slušam se i pokoravam se. Nego su najčešće tu različiti komentari, vama su poznati. Pa je to pročito i kazao: slušam i pokoravam se. Zatim im je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve selleme traži od nas to. Ako neko od vas ne želi, nećemo ga tjerati. Pa svakako svi pristali. Došli su na to mjesto i naišla je karavana.
I spominje se da je bio kraj mjeseca Džumadul Ahire. Znači, to je šesti mjesec, njegov kraj, a poslije njega počinje Ređeb. A Ređeb je sveti mjesec u kojem je zabranjeno ratovanje. S obzirom da tad nisu imali mogućnost da putem astronomije znaju kad počinje koji mjesec, nego su gledali u mjesec pa su na osnovu toga određivali njegov početak i kraj mjeseca. A znali su da je kraj Džumadul Ahire i da uskoro treba da nastupi Ređeb, ali svakako nisu znali precizno kad. I onda su imali dilemu šta da rade i dogovorili su se da ih napadnu. I u napadu su ubili jednog od njih i dvicu zarobili. I taj haber je došao do nevjernika Mekke i došao je do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon toga je poslanik platio krvarinu zbog ubistva tog mušrika, zbog toga što je poslanik o tome već imao ugovor sa njima o nenapadanju. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem platio krvarinu zbog toga. Stigao je haber do Mekke i kad su čuli to mušrici Mekke, nisu mogli da vjeruju. Da se desi nekom ko za sebe kaže da je poslanik, a da ratuje u svetim mjesecima, to jest u mjesecu Ređebu. I onda je to pitanje došlo do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Allah objavljuje kuranski ajet. Jes'alunaka an shahril haram qitalin fihi. Pitaju te o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem o svetom mjesecu i ratu o njemu. To jeste kakav je propis ratovanja u njemu. Oni znaju da ratovanje nije ispravno, ali kakav je to grijeh? O tome te pitaju. Jes'alunaka an shahril haram qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabir. Reci im, ratovanje u njemu je veliki grijeh. Reci im, ratovanje u tome mjesecu ili u tim mjesecima je veliki grijeh kod Allah subhanahu wa ta'ala. I ovdje vidimo da poslanik alejhi salatu vesselam od objave ništa nije sakrio. Da je htio nešto da sakri, između ostalog, ovo bi sakrio. Jer Allah ovdje subhanahu wa ta'ala kaže da je to što su uradili ashabi, da se to ubraju u veliki grije. Međutim, nakon toga Allah te barak i u ta'ala objašnjava. I daje doznanje mušricima Mekije da ono što oni rade muslimanima i grijehe koji oni čine su veći od toga i gore od toga. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala wasaddun an sabilillah. A vaše odvraćanje od Allahovog puta, wa kufrum bihi, i nevjerovanje od Allaha, wal masjidil haram, i odvraćanje ljudi od Kabe svete, wa ihraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, istjerivanje ljudi iz njega, to je kod Allaha veće. To je kod Allaha veće. Zatim kaže wal fitnatu akbaru min al qatl. A širk, pripisivanje Allahu druga, je veći grijeh od ubistva. Pa je ovdje Allah subhanahu wa ta'ala objavio da je taj postupak bio neispravan. Međutim, da mušrici Mekke rade stvari koje su još gore, da im da do znanja. Da im da do znanja da oni rade stvari koje su još gore od onoga što su uradili ovi drugovi Allahov poslanika Muhammeda, alejhi salatu wasalam. Dakle, opće je bilo poznato i kod Arapa da se radi o svetim mjesecima i da borba u tim svetim mjesecima nije bila dozvoljena. Pa kaže Allah u kuranskom ajetu koji smo citirali na početku, فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَ أَنْفُسَكُمْ. I nemojte u ovim svetim mjesecima činiti sebi nepravdu. To jeste, vodite računa u ovim svetim mjesecima. Nemojte činiti grijehe. Budite Allahu subhanahu wa ta'ala pokorni, jer čovjek čini sebi nepravdu kad se god ugriješi. Kad god čovjeku dođe naredba od Allaha koju ne izvršava, čini nepravdu samome sebi. Kad god uradi neki haram, čini nepravdu samome sebi. I ovdje naredba od Allaha da se posebno povede računa kad je u pitanju griješenje u ovim svetim mjesecima.
A mi smo sada u Ređebu jednom od njih. Da vjernik povede računa kad je u pitanju griješenje. Grijeh je grijeh. U svakom mjesecu je grijeh grijeh. Međutim, taj grijeh se povećava na osnovu toga koga radi i gdje se radi i u kojem mjestu se radi i u kojem vremenu se radi. To sve utiče na veličinu grijeha. Pa nije isti grijeh kojeg uradi obični insan koji nema znanje o islamu i čovjek koji ima znanje o islamu. Čovjek koji klanja vrlo malo i onaj koji klanja 20 godina i čuo u životu Allah zna koliko hutbi. Grijeh jednog i drugog nisu isti. Grijeh učenog i onoga ko ne zna nije isti. To ne daje opravdanje nikom da čini grijehe. Pa da kaže moj grijeh nije poput onog učenog, ja mogu. Taman posla. Međutim, grijeh kod onoga ko zna je veći kod Allah subhanahu wa ta'ala odnosno onoga koji ne zna. Grijeh učinjen u haremu Mekke ili Medine nije isti kao grijeh nekog kojeg učini čovjek na nekom drugom mjestu. Grijeh kojeg čovjek učini u svetim mjesecima nije isti kao u drugim mjesecima. Grijeh kojeg čovjek učini u Ramadanu nije isti kao grijeh kojeg čovjek učini u nekom drugom mjesecu i tako dalje. Dakle, to sve utiče na veličinu grijeha kod Allah subhanahu wa ta'ala. Grijesi se ne umnožavaju, u smislu radiš jedan grijeh pa u Ređebu dobiješ za to puta 10, toga nema, ali veličina grijeha nije ista, samog grijeha po sebi, ne njihov broj. I ovo je izuzetno važno da se razumije. Dakle, ovdje Allah subhanahu wa ta'ala upozorava da su u svetim mjesecima vodi računa da čovjek ne griješi, da ne čini nepravdu samome sebi. I svakako nepravdi je tri vrste, kao što nas je o tome obavijestio poslanik alejhi selam. Nepravda prema Allahu subhanahu wa ta'ala, nepravda prema sebi, nepravda prema ljudima. Nepravda prema Allahu jeste da mu neko smatra nekoga ili nešto ravnim, da mu čini širk, da mu nekoga pripisuje ravnim. Nepravda prema sebi su grijesi koje čovjek čini prema sebi, koje će Allah oprostiti onome kome bude htio. I također nepravdu prema ljudima, kaže poslanik a.s. koju Allah neće ostaviti neriješenom. Mora se riješiti svaka nepravda koju je neki čovjek nekom drugom čovjeku učinio. Pored toga, što se radi o svetom mjesecu Ređebu, u njemu Allah subhanahu wa ta'ala nije propisao posebne ibadete koje muslimani treba da radi. U smislu da ima noćni namaz koji je posebno važan, da ima neki dan specifično koji se posti, pa da ima za njega posebna nagrada i tako dalje. Ono što može da se kaže za sve svete mjesece, za sva ova četiri, bez da se izdvaja Ređeb, za sva četiri, bez da se izdvaja Ređeb, i ovo je mnogo važno, jer čim izdvojiš Ređeb iz svetih mjeseci po nekoj posebnosti, to moraš da dokažeš odmah, ili Kur'anom ili vjerodostojnim hadisom poslanika, ali sad salam. Dakle, ono što možda se kaže da je lijepo kada su u pitanju svi sveti mjeseci, to jeste sva četiri, bez izuzetka Ređeba u odnosu na tri ostala, jeste da je lijepo da čovjek posti. Svakako čini druga dobra djela, ali je došlo u jednom hadisu oko kojeg ima razilaženje, to jeste oko njegove vjerodostojnosti, da je lijepo da se posti, ali bez izdvajanja Ređeba u odnosu na druge. Nego sva ova četiri. U Ređebu, Zulkade, Zulhidže i Muharram. U sva ova četiri. Svakako je došlo od Isu poslanika, ali se salam, vrijednost posta Muharrama. Svakako je došlo u riječi poslanik sa srlom kad je u pitanju vrijednost posta u Zulhidže, dakle to je mjesec u kojem su hađski obredi i u tom mjesecu je svakako Bajram i propisano je prije Bajrama, dan prije Bajrama je dan Arefata, propisano je da se on posti i dani prije njega. Međutim, uopćeno sva ova četiri mjeseca je lijepo da ih insan posti, bez da izdvaja jedan u odnosu na drugi bez dokaza. Da izdvaja Ređeb, pa da kaže u Ređebu se posebno posti i posti u njemu mnogo vrijedan u odnosu na druge svete mjeseca, to je neispravno. Međutim, sve zajedno, to je ispravno u odnosu neki detalji
kada su u pitanju šarijetski propisi koje vjernik treba da zna. I po pitanju Ređeba, ovoga mjeseca, njegovih vrijednosti, ima mnogo slabih i lažnih hadisa. To je tema sama za sebe. Dakle, ima mnogo slabih hadisa koji nisu vjerodostojni i lažni, koji su izmišljeni hadisi po pitanju njihove vrijednosti, i neke stvari se, nažalost, i uvukle među muslimanima koje muslimani praktikuju. Dakle, vjernik treba da nastoji u svetim mjesecima da je što bolji, da čini što više dobrih djela, da se što više čuva grijeha, jer Allah kaže nemojte u tom mjesecu u tim mjesecima činiti sebi nepravdu, to jeste nemojte se griješiti, čuvaš se grijeha, radi što više dobrih djela. Uopćeno kada je u pitanju post, nešto posebno za sva četiri sveta mjeseca koja smo spomenuli. Kažem, Allaha, molim da oprosti meni, vam molim.